Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Srbija će uvijek insistirati na opstanku i boljoj budućnosti srpskog naroda u Republici Srpskoj, kao i na dobrim i prijateljskim odnosima sa Bosnom i Hercegovinom, poručuje danas premijer Aleksandar Vučić u razgovoru sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom u Beogradu. Aleksandar Vučić i Milorad Dodik razgovarali su o aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regionu Zapadnog Balkana, a Dodik je tom prilikom ukazao na organizovanu kampanju koja se u Bosni i Hercegovini, ali i u nekim drugim državama, vodi protiv Republike Srpske i srpskog naroda koji u njoj živi, saopšteno je iz vlade Srbije. Šefovi država članica Evroazijskog ekonomskog saveza odlučili su na samitu Astani da počnu pregovore sa Srbijom o uspostavljanju jedinstvenog trgovinskog režima sa Srbijom. Danas je doneta odluka o početku pregovora sa Srbijom o uspostavljanju jedinstvenog trgovinskog režima Evroazijskog ekonomskog sistema i njegovih članica sa tom zemljom, rekao je novinarima posle sednice Višeg saveta tog saveza predsjednik kolegijuma Tigran Sakristjan. U toku je realizacija jednog od bitnijih projekata za građane opštine Stara Pazova, rekonstrukcija puta Stara Pazova-Stari Banovci. Radove je danas obišao predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao zadovoljstvo kvalitetom radova. Ovaj putni pravac je bio u veoma lošem stanju sa mnoštvom udarnih rupa i nakon skoro 3 godine napora, lokalna samouprava je uspjela da izdejstvuje sve potrebno za njegovu sanaciju. Rekonstrukcija putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci odvijaće se u 9 faza, a obuhvataće izgradnju 3 kružna toka za koje opština Stara Pazova danas raspisala tender. Vrednost ove investicije je oko 4,5 miliona evra. Trenutno se radi prva faza koja podrazumeva rekonstrukciju Svetoslavske i ulice Vuka Karadžića u Staroj Pazovi, a nakon nje i 9. faza, odnosno rekonstrukcija ulice Zdravka Jekića u Starim Banovcima. Zbog radova na rekonstrukciji državnog puta 2A reda broj 127 Stara Pazova Stari Banovci, zatvoren je deo ulice Svetoslavske od ukrštanja sa ulicom Kralja Petra I Karađorđevića do ukrštanja sa ulicom Nikole Momčilovića, pa savjetujemo vozačima da imaju strpljenja i koriste preporučene alternativne pravce. Povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv duvanskog dima ispred opštine Stara Pazova članovi opštinske organizacije Crvenog krsta delili su danas jabuke i pamflete kako bi sugrađanima skrenuli pažnju na štetnost duvanskog dima. Akcija se ove godine održava pod sloganom Pripremimo se za bezlično pakovanje duvanskih proizvoda kako se oni više ne bi reklamirali na ovaj način i privlačili pažnju kupaca, već bi trebalo da budu jednolični i da na sebi imaju samo upozorenje koliko su štetni po zdravlje. Pored mnogobrojnih sugrađana, štand Crvenog krsta posjetili su i učenici osnovne škole Heroj i Janko Čmelik. Sutra će u Novim Banovcima biti održana centralna svečanost predškolaca iz svih 9 objekata predškolske ustanove Radost pod nazivom Rastimo uz ples. 5. tradicionalna manifestacija počeće u 18 časova na trgu na Kablaru. Inače, predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca ove godine obeležava veliki jubilej 30 godina igre, saznavanja, ljubavi i saradnje. Spomenka Divljan, stručni saradnik ustanove, ističe da u Radosti još uvijek imaju slobodnih mesta za upis, iako su u narednu školsku godinu upisali blizu 200 dece. Prvi vikend u junu biće u Staroj Pazovi u znaku festivala 3x Đ, a u Novoj Pazovi će početi Ćirini dani koji će trajati i drugog vikenda, kada će u Staroj Pazovi biti održani i tradicionalni Stelini dani. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje i gostovanje Beogradskog dramskog pozorišta sa predstavom Eling i predstavu Bubica u okviru Dečije subote. Ljubitelje likovne umetnosti očekuju 2 izložbe, a u bioskope stiže nekoliko hit naslova. U junu će biti nekoliko muzičkih programa koje pripremaju pazovački amateri. Gradski hor Stara Pazova najavljuje prolećni koncert, a kulturno-umetnička društva smotre folklora. Na smotri Narodnog stvaralaštva dece Srbije iz Vojvodine će biti 5 dečijih ansambala, od kojih je 1 iz Stare Pazove. Grupa kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove predstavit će se na ovom festivalu Dodolski običaj iz Srema. Smotra Narodnog stvaralaštva dece Srbije biće održana u Ratini 11. juna. Vreme sutra prepodne i sredinom dana pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče biće promenjivo, oblačno, stvarno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura 26 stepeni. To bi bilo sve u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz nas. Doviđenja.